to you. Your work will. But will I find her? Wands, swords, cups. Ovogodišnje veliko nacije dugometražnog filma sadrži 6 monumentalnih dijela koja se zapravo možemo ih nekako povezati, iako su vrlo različita i žanrovski, i temom i formom, možemo ih povezati da mnoga od njih koriste više animacijskih tehnika, dakle čak do 12 u jednome dijelu, jel? I možemo ih povezati po tome što su sva nastajala dugi niz godina, neka čak i više desetljeća. Možda najveća priča ovogodišnjeg dugometražnog natjecaja je Nos ili zavjera odmetnika velikog ruskog animatora Andreja Hržanovskog, djelo koje je nastajalo od vremena Hruščova pa sve do danas, naravno sa prekidima, djelo koje zapravo adaptira Šostakovićevu avangardnu operu, samu nastalu prema Gogoljevom djelu, i za taj film je redatelj čak dobio dozvolu od samog Šostakovića, toliko je ono dugo nastajalo. Ко мне в самом скорейшем времени. А Нос je zapravo avangardni spektakl, nekakva montaža atrakcija, možemo reći, koja je temeljno koristi kolaž, odnosno cut-out tehniku, ali i čitav niz drugih tehnika, i igrani film, i fotografiju, i dagerotipiju, i čitav niz drugih stvari, u nečemu što je samo u svojem prvom od 3 dijela zapravo adaptacija te Šostakovićeve opere, a nakon toga postaje također operni prikaz sukoba socrealističke s formalističkom umjetnošću. Novi film irskog čarobnjaka Toma Moora, Wolf Walkers, koji je ove godine bio nominiran i za Oscara, nešto je što naravno poklonici njegovih prethodnih filmova kao što su Pjesma mora ili Tajna Kelsa će doći sigurno pogledati, ne treba im to posebno preporučivati, ali ovo je sjajan film za ulaz u njegovu poetiku. To je film onako u irskoj mitologiji, bajkovit, čaroban, fantastičan, dakle koji mogu gledati svi uzrasti, mogu gledati i djeca, ali i za odraslog gledatelja nudi mnogo slojeva. U suvremenoj dugometražnoj animaciji, s obzirom da je ona često računalna, nije više tako neobično da neko napravi film sam, ali je to i dalje vrlo rijetko i to je i dalje jedan pothvat koji traži izrazitu strast, izrazito puno odricanja. Ove godine takav je slučaj sa filmom Elulu, Gabriela Verduga Sota, to je čilanski film na SF premisama, dakle na znanstveno-fantastičnim premisama, ali prvenstveno jedan nježni film o sjećanjima na preminulu majku, o dječaku koji je postao fizičar i koji se nekako sjeća svoje majke. Ima u njemu fantastičnih bića, ima teorije super struna, dakle ima ponešto za svakoga, ali je prvenstveno jedan nevjerojatan pothvat. On ga radio 7 godina, da biste napravili takvo jedno djelo, doista je potrebno jako puno odricanja i truda. Nadrealizam, groteska, apsurd, pojmovi se koji se često koriste u suvremenoj animaciji, ali primarno kad je riječ o kratkometražnom filmu. Dakle, mnogo se rijeđe koriste u dugometražnom filmu jer su i nešto zahtjevniji za gledanje. Zato je iznimno dobra stvar što je film Mariusza Wilczynskog, Uništi to i odlazi iz ovoga grada, dakle poljski film, napravio upravo to. I k tome je bio toliko dobro primljen kod kritike da je odjeknuo i najvećim svjetskim medijima. U Variety, u Guardianu, IndieWire itd. pisalo se o tome filmu. Riječ je o jednoj autobiografskoj grotesci, opet o rekonstrukciji 70. godine, ove godine 70. su nam se često javljaju. To dobro nje vjem bo, nje bilo švjatva, a gdje vstav švi, to bilem sam još sam, a gdje vstav švi. To je film koji ima mnogo toga, možemo reći i odbojnoga u sebi, ima estetike ružnoće. Međutim, to je jedan također vrlo emotivan film, jedan također autobiografski film koji se zapravo riječi o prisjećanju na mladost, na djetinjstvo autora, na obitelj, na majku itd. Dakle, nešto što je zahtjevnije za gledanje, ali svakako nagrađuje predanog gledatelja. Recimo,
i fantastično osvjetljenje u filmu, korištenje perspektive, također je nešto što se posebno ističe. On dit la mer pour le fleuve lorsqu'il est large parce que nous savons que toute mer ne l'est que pour celui qui la nomme. Kanadjanin Felix Dufour Laperriere također nije nepoznat zagrebačkoj publici. On je bio ovdje prije 2 godine sa filmom Villeneuve, koji je lijepo primljen. I sa svojim novim filmom Arhipelago vraća se zapravo u svoje omiljeno i rodno kvebeško područje. Dakle, to je područje kojim on u ovom filmu, svojevrsnom poetskom dokumentarcu, zapravo plovi, leti, putuje. Dakle, sve vrvi kvebeškim toponimima uz rijeku St. Lawrence, jeli, kojom se on kreće, a kreće se zapravo uz pomoć dijaloga i monologa jedne glumice i jednog glumca, koji na neki filozofski, onako francusko-novovalovski, rekli bi, način raspravljaju o kojoj tome koja je veza geografije i psihologije, povijesti. Ou des îlots imaginaires qui se racontent de la terre ferme. I'm Félix Dufour-Laperrière, director of Archipelago. It was aimed at putting back some improvisation into the otherwise rather rational and controlled feature animation making. So it was a lot of fun, it was a lot of risk taking, it was a lot of involvement for the animators of the team, so I thank them heartfully. They were wonderful. Dakle, jedan poetski film esej / film stanja, tako bismo mogli nazvati njegov novi film Arhipelago.